Narednom pričom i slikom okom naše kamere idemo do Banja Luke, kada i gdje će biti održano zanimljivo predavanje o vještačkoj inteligenciji, otkriće nam kolega Imran Maglajlić. Njegov gost je Borislav Vukojević, inače viši asistent za novinarstvo i komunikologiju na Fakultetu političkih nauka u Banja Luci. Dobro jutro vam želim. Dobro jutro još jednom i lijep pozdrav iz Banja Luke. Da, tako je, ove sedmice će biti na Banjalučkom univerzitetu održano predavanje o generativnoj vještačkoj inteligenciji. Ovo predavanje je namijenjeno profesorima Banjalučkog univerziteta. Postoji puno pitanja o kojima često govorimo o vještačkoj inteligenciji. Vjerujem da ćemo u narednim minutama barem dijelom odgovoriti na neka, a pitanja ćemo postaviti mom današnjem gostu kojim želimo. Dobro jutro i dobrodošli u Cetarni program. Dobro jutro, hvala vam na pozivu. Evo, predavanje se desiti ove sedmice o generativnoj vještačkoj inteligenciji. Možda da sami početak da ne bi bilo loše da definišemo šta je to generativna vještačka inteligencija. Pa ovako ukratko nekoliko rečenica. Dakle, generativna vještačka inteligencija je jedna vrsta vještačke inteligencije koja dozvoljava korisnicima da kreiraju nešto novo od onoga što je model koji koristimo uspio da kažemo, prikupi tokom procesa treninga. Dakle, dok standardna vještačka inteligencija, recimo, šta dobijamo za naredno da gledamo na YouTube-u, to je vještačka inteligencija, međutim ona ne može da kreira ništa novo. Njen zadatak je da nam da prijedlog onoga šta je nama sljedeće na playlisti, međutim generativna inteligencija je nešto potpuno drugačije. Dakle, to su modeli, najčešće veliki jezički modeli koji obuhvataju jedan široki, da kažemo, proces treninga i onda mi kao korisnici možemo od tog velikog jezičkog modela da kažemo, dobijemo nešto novo, uslovno rečeno novo. Na koji način modeli generativne vještačke inteligencije pomažu pri savladavanju gradiva studentima? Pa, mislim, prvenstveno tu postoji jedan problem, zato smo se mi odlučili na ovako jedan serijal predavanja koja ćemo držati na ove godine, tokom cijele 2024. godine, jeste u tome što ukoliko prvenstveno studenti nisu, da kažemo, dovoljno upućeni u to šta generativna vještačka inteligencija može, oni će najčešće, nažalost, da to zloupotrebljavaju. E sad, mi smo krenuli, naravno, od toga da bi prvo trebalo da obučimo nastavnike, asistente na univerzitetu, kako bi bilo dovoljno svjesni koje su to opasnosti. Dakle, najčešće studenti, ukoliko žele na ispravan način da koriste generativnu vještačku inteligenciju, mi možemo napraviti paralelu sa internetom. Dakle, kao što je na početku svog razvoja internet bio mnogo zloupotrebljavan, mislim i danas je u mnogo manjim razmjerama, tako isto je, pošto je generativna vještačka inteligencija nešto novo, počinje da kažemo, polako dolazi na ono mjesto gdje bi trebao da bude, a to jeste asistent pri učenju. Dakle, nikada se veliki jezički modeli, to uvijek podvlačim, ne smiju da se koriste kao izvor znanja, zato što to nije njihova namjena. Dakle, ukoliko student nekritički koristi vještačku inteligenciju, kao recimo i Wikipediju, neke druge izvore, može se desiti da dobije netačne, neistinite informacije. Dakle, naš cilj je da mi prvenstveno podignemo svijest nastavnog osoblja na univerzitetu kako bi u stvari oni bili spremni da studentima prenesu prave načine korištenja te metode. Kada govorimo o zloupotrebi vještačke inteligencije, primijetio sam da kod ljudi postoji jedan strah, a to je da će vještačka inteligencija na nekim poljima skroz zamijeniti čovjeka i, kako kažu, obesmisliti kreativni rad. Da li je to moguće kada govorimo, evo, konkretno o sferi umjetnosti? Pa, mislim da nije. Ono što je vještačka inteligencija, makar na trenutnom nivou razvoja, ona može da zamijeni neke manuelne automatizovane radnje. Dakle, ona ne može da zamijeni taj, da kažemo, kreativni rad od strane čovjeka u smislu invencije nečeg novo. Dakle, ja kada sam govorio malo čas o tome kako ona može da kreira novo, ja sam mislio više u aspektu ona može da kreira nešto novo u odnosu na njen proces treninga. Ona nikada ne može da kreira nešto van granica onoga što je zadato kao proces treninga. Čovjek je, kao što znamo, biće koje može da nekom svojom invencijom, inspiracijom, emocijom stvori nešto novo u smislu umjetničkog dijela, dok vještačka inteligencija nema emociju, dakle ona može da replicira ili da kopira određene stilove i da stvori nešto novo. Dakle, nama je u stvari zadatak
tokom ovog, da kažemo, ciklusa predavanja koje ćemo imati, jeste da pokažemo koji su to ispravni načini korištenja, da upravo ne bi došlo do te zamjene. Dakle, mi to nazivamo recikliranjem sadržaja. Dakle, ako govorimo o nastavnicima, ono što nastavnici mogu da dobiju od vještačke inteligencije nije novo znanje. Pretpostavljamo da nastavnici koji drže određene predmete ili nastavu, da su domenski stručnjaci u tome. Ono što mi želimo pokazati jeste kako to znanje koje nastavnici imaju da obogate, da kažemo, nekakvim savremenim metodama, savremenim formama predstavljanja znanja, a da zato ne moraju da troše dane, mjeseci ili godine. Evo, da ću vam konkretan primjer. Ako nastavnik ima predavanje na 4 lista, recimo A4 Word dokumenta, on sada sa ta, da kažemo, uz pomoć vještačke inteligencije, sa ta 4 lista može u jednom danu da napravi infografike, postere, interaktivne table za učenje, blog postove, Twitter threadove, LinkedIn postove, podcaste u audio-video formatu, može da napravi video kurseve i to sve u roku od jednog dana. Dok je, recimo, prije generativne vještačke inteligencije za tako nešto bilo potrebno 3 do 4 mjeseca. Dakle, umjesto da radimo 3 do 4 mjeseca, mi možemo da to svedemo na svega jedan dan. Hvala vam na razgovoru i hvala vam za sve korisne informacije. Hvala i vama na pozivu. A sa ovim razgovorom završavamo naše današnje druženje. Nadamo se da smo barem djelimično odgovorili na pitanja koja često postavljate kada govorimo o vještačkoj inteligenciji. Toliko za ovo jutro iz Banja Luke. Družimo se i sutra u isto vrijeme sa nekim novim razgovorima i nekim novim temama.